To što je francuski list Le Monde nedavno prenio poruku novog komesara za susjedstvo i pregovore o proširenju Johannesa Hana, da će se najviše baviti umirivanjem zemalja koje kucaju na vrata Evropske unije, prije svega Srbije i Crne Gore, treba shvatiti kao poruku da zemlje kandidati ne pritiskaju da proces pridruživanja ide brže nego što bi mogao, poručila je profesorka Ekonomskog fakulteta Gordana Đurović. Ona kaže da je ta poruka u stvari signal za strpljenje. Kad pojednostavimo čitanje njegovih prvih izjava, mislim da to ne bi ja prevela umirivanje. Malo je provokativno, malo je možda čak i, da kažem, ima neku dozu nekog cinizma prema tradicionalno prema Balkanu. Tako da ja bih to ovako diplomatski ostavila u košuljici strpljenja, kvaliteta, dijaloga i naravno otvorenih vrata za članstvo. U institutu Alternativa kažu da su u samom startu poslate dvije negativne poruke od Evropske komisije. Prva od Junckera da neće biti proširenja, a druga da nema više resora za proširenje i da je on dodat resoru politike susjedstva. Kako kažu, adekvatnije tumačenje ove poruke Evropske komisije bilo bi disciplinovanje, odnosno smatraju da bi zapravo trebalo ukazati na obaveze koje proizilaze iz samog pridruživanja Evropskoj uniji. Njihova poruka je prvenstveno bila da treba smiriti naša pretjerana očekivanja i nadanja, da nije realno i niti je za očekivati da ćemo se pridružiti za 5 godina, i oni su nam to jasno saopštili samom rekonstrukcijom Evropske komisije i samom porukom od strane novog predsjednika Evropske komisije. To što su naše očekivanja bila prevelika je zapravo loša procjena naših kapaciteta. Evropska komisija kaže mi ćemo učiniti sve da zemlje proširenja budu što bliže Evropskoj uniji, ali je realno očekivati da u okviru mandata ove komisije do 2019. ipak ti procesi neće biti formalno završeni. Ali to ne znači da se politika mijenja. Prioriteti spoljne politike ostaju i u slučaju Crne Gore i zemalja regiona i u slučaju Brisela jednaki. Oni Zapadni Balkan u svim aspektima vide kao dio evropske porodice. Iz Instituta Alternativa poručuju da je sada teže umiriti očekivanja građana. Više ne prolaze one standardne poruke da smo lideri i da proces pregovora teče bez bilo kakvih prepreka. Mislim da je sada očigledno da prepreke postoje i da smo dobili jasan signal da bez pravog opredeljenja i bez konkretnih rezultata ne može se govoriti ni o konkretnom datumu za pridruživanje. Novi komesar Johannes Hahn je ranije kazao da je počastvovan što mu je povjeren resor politike susjedstva i pregovora o proširenju, istakavši da mu je ta politika bliska. U buduće spoljnom politikom Evropske unije rukovodit će umjesto Catherine Ashton Italijanka Federica Mogherini.